U Republici Srpskoj sutra ujutro promjenjivo do pretežno oblačno i suvo, jedino na krajnjem istoku s mjestimičnom kišom, a na zapadu sa pokojom kapi kiše lokalno, oko rijeka i u kotlinama magla, na jugu malo do umjereno oblačno i sunčano, tokom prije podneva povećanje oblačnosti na istoku uz rijeku Drinu, rast oblaka nestabilnosti što će usloviti pljuskove, grmljavinu te mogućnost lokalnih nepogoda i obilnih padavina. Poslije podne nestabilno uz pljuskove i grmljavinu na zapadu, sjeverozapadu i sjeveru, a prema večeri u većini predjela suvo. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 18 do 23, dok će sutra biti od 19 do 24 stepena. U utorak ujutro i prije podne suvo, a tokom dana nestabilno, popodne i uz grmljavinu. Nestabilnosti i grmljavine će biti rjeđe nego prethodnih dana. Na jugu pretežno suvo i više sunca. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni. U srijedu smanjenje nestabilnosti, ujutro i prije podne dijelom dana suvo u sunčano vrijeme i sunčane intervale. Najviša dnevna temperatura od 21 do 26 stepeni. U četvrtak stabilizacija vremena, ujutro prije podne i tokom dana suvo u sunčano vrijeme i sunčane intervale, popodnevne i kratkotrajne nestabilnosti samo na krajnjem istoku. Najviša dnevna temperatura od 23 do 28 stepeni Celzusovih.